Glavni imam vam želi kazati sljedeće: budite muslimani, budite vjernici, izvršavajte islamske obaveze u punom kapacitetu, nemojte klonuti duhom, nemojte klonuti duhom, nemojte da nas ove kušnje bacaju tamo u neke provalije. Moramo ostati na nogama svojim, moramo se osloniti na Allaha, Allah je najbolji pomagač. Koristite ovo vrijeme, vrijeme pred Bajram i u bajramskim danima za dovu, za dovu. Pomozite kome možete pomoć. I najmanja pomoć je kvalitetna pomoć ako nas više učestvuje u tome. To je nešto što vam, evo, želim kazati. Duboko vjerujem da će, ako Bog da, ovaj vremenski period koji je pred nama, naredne godine, omogućiti Allah uzvišeni nama da obavimo i ovu petu islamsku dužnost. Molim Allaha Đerlešanu ove kurbane koje smo mi, ako Bog da, koje ćemo prinijeti sutra u ime njegovo, budu dobar zalog kod uzvišenog Allaha da nam se otvore dženecka vrata. Vi znate da je kurban žrtva, da je kurban približavanje uzvišenom Allahu Đerlešanu. Možda smo se malo i udaljili i od Allaha i od drugih ljudi i možda samog sebe smo nekada i ugrozili. Sve to treba vratiti u ovu neku normalu. Vi znate da kurban ima svoju povijesnu dimenziju i hadž ima svoju simboličku, da kažemo, dimenziju i povijesnu. Sve je to uvezano. Zašto kurban? Zašto Allah Đelešanhu traži od Ibrahima alaihi selam da prinese svoga sina Ismaila kao kurbana? Zašto? Koji je hikmet? Koja je poruka? Jedan jedinstveni razlog. Želi uzvišeni Allah od Ibrahima i svih onih koji će doći do sudnjeg dana da vidi da Allah Đelešanhu, jeli, kroz moj postupak i tvoj postupak vidi da ja više volim uzvišenog Allaha i njegove propise od onoga, jeli, što imam, a Allah mi je dao i djeca, i sinovi, i kćeri, i sve. Jer je Allah Đelešanhu stvorio i njih i nas. I kaže uzvišeni Allah Đelešanhu Ibrahimu, da to izvrši. Sin Ismail kaže: odmah, oče, odmah to izvrši. Ljubav prema Bogu je li veća ili ljubav prema sinu Ismailu? I mi ćemo sutra dokazati da je ljubav prema Bogu veća od ljubavi prema, je li, mome sinu, mojoj kćerci i svemu onome što imamo na raspolaganju. Duboko vjerujem da će nam Allah Đelešanuhu pomoći. Nismo mi loši muslimani, imamo mi dosta kvaliteta, imamo i ovoj našoj mlađoj populaciji. Evo, ove neke stvari treba malo posložiti. Vidimo i primjetno je da imamo sad i ovih nekih stvari koje će se dešavati. Nemojte da jedni druge blamiramo, nemojte da jedni druge poništavamo. Razgovarajte, pričajte, ali neka to bude sve u okviru ovih propisa koji su nam postavljeni. Vama, glavni imam, Zijad Efendija Vehabović i Islamska zajednica, Međlis Islamske zajednice, Puračić u Lukavcu i svi oni koji su, tako reći, prvi ljudi u džematu, u Međlisu, jeli, želimo kazati sljedeće: Bajram Šerif Mubarek Olsun. Vama, vašim porodicama, vašoj djeci, vašim zetovima, snahama i svima onima koji jesu vama najdraži. I vama iz ovog našeg medija isto tako želimo kazati sljedeće riječi: Bajram Šerif Mubarek Olsun.